38. minut prvog polovremena, 0:0 je Siniša Mihajlović, ovo je njegovo mesto, strahovit udarac. Siniša Mihajlović. Sada se raduje Sever. Lopta prema Ćiriću, prilika, prečka. Ćirić je pogodio prečku i dalje šansa 2:0. Strelac je Damir Čakar, najbolji strelac Partizana. Bogdanović odlično Evo prilika možda za Partizan, ali evo je možda sada ponovo Suma! Kakav gol se i duge Sume! Vodi Partizan 1:0, 8 minuta pre kraja. Ko će šutirati? Savićević. Gol! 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 1:1. Dejan Savićević. Ne mire se fudbaleri Partizana. Se desi da primi gol u 3. minutu. Evo te akcije. Ivić je zaista izvanredno sve završio. I 1:0. Kristić, Aleksandar Kristić, 19. minut. Bilo bi zanimljivo vidjeti koliko je bila lopta van igre u drugom poluvremenu i kakav gol Petrovića! Kakav gol Petrovića! Perica Ognjenović, prevario je Bolića. Ognjenović u 16. 2:0 za Crvenu zvezdu. Perica Ognjenović, 19. minut. Ovo je zaista bila velika majstorija. Otvara se i evo ga! Na drugoj strani Morira! Trči Morira, trči Kleo, da li će probati? Ne, vratili su se svi. Gol! Gol! Opet je dobar centaršut, sjajno skoče neko u odbrani, Rukavina. Postigao nedavno protiv Napretka u kupu 2 pogotka, od toga jedan iz slobodnog udarca. Vidimo sada Milovanovića, odličan šut 1:1. Specijalista za slobodne udarce Dejan Milovanović. Vidjet ćemo, ima dovoljno vremena. Neopresni fudbaleri Partizana, Vieira je dohvatio loptu, udarac ka golu, o, kakav gol! I dalje Kovačević. Nema opsajda i gol.
Krupniković. 1:0 za Crvenu zvezdu. Sjajan centar šut i pogledajte tu akrobatiku. Fantastično i neodbranjivo. Prosinečki i 2:0. Fantastičan gol Roberta Prosinečkog. Stojanovski, evo lopte za Kežmana, Kežman i gol. Tu je sa Ivanovim. Šojić 1:0 u 90. minutu. I sada poštuje prednost Vidić. Može biti vrlo opasno. 1:0. 1:0. 1:0 za Partizan. Bunjevčević. Prema Stankoviću. Stanković, evo šanse za Crvenu zvezdu i gol. 2:1 za Crvenu zvezdu. Pobegao je Stanković Svetličiću i 8 minuta pre kraja doveo ponovo Crvenu zvezdu u vodstvo. Pantelić i Savić, pa onda Gojković, šut, 3:0. Jovan Gojković, odnosno 4:0, oprostite. Beli obe Lazović, evo sada Vukića, Vukić, Ilić, lopta za Ilijeva, evo šanse za Partizan i 1:1. Ivica Ilijev, prava majstorija Partizanovog napadača, 31. minut. Pogledajte još jednom majstorski. Prvenisao je Žigić i sada je ovo prilike za kontranapad. Marko Perović ide sam ka golu Partizana. Perović i 2:0. 2:0 za Crvenu zvezdu. Sve je rešeno, strahovit udarac i sjajan gol Marka Perovića. Sudarili su se Isak i Ninkov, Tutorić i dalje prilika 2:0. Vujović je strelac, strahovit pogodak Nikole Vujovića i Partizan vodi sa 2:0 i nova šansa Castillo, prilika za Castilja, Castillo 2:1. 2:1 za Crvenu zvezdu, sekundo Castillo. Mladen Božović koji je pratio akciju sada asistira Diari. Evo šanse za Partizan, Moreira i gol. Pogodak Almanija Moreire za izjednačenje u posljednjim trenucima susreta. Partizan će ipak ostati neporažen. Dobar pas rukavine prema Diari, evo sada prilike za Partizan. Diara, Jovetić i 1:1. 1:1, Stevan Jovetić je postigao pogodak u 67. minutu. Da vidimo sada. Mihajlović, direktan udarac i to je 2:2. Evrogol. Siniša Mihajlović.